Da li u islamskom učenju Kur'anu imamo ikakve dokaze da je Bog stvorio čovjeka odmah onakav kakav jeste danas ili je dolazilo do promjena? Ono što mi možemo odgovorno tvrditi jeste da je došlo u vjerodostojnim hadisima da je Allahu poslanik spomenuo da je uzvišeni Allah Adema alejselatu vesselam stvorio i kada ga je stvorio bio je visine 60 podlaktica. Ta procjena 60 podlaktica varira od 27 metara do 45 metara, shodno znači evropskom i istočnjačkom načinu određivanja dužine podlaktice. Ali minimalno što je rečeno je 27 metara, a neki maksimum je 45 metara. Znači Adem alejselatu vesselam je bio mnogo, mnogo višlji nego što smo to mi, ali je došlo u hadisu Božijeg poslanika da je rekao: ljudi su se poslije Adema stalno smanjivali sve do dana današnjeg. Pa je znači Allah subhanahu wa ta'ala tako odredio da se ljudi od Adema alejhi salatu vesselam pa sve do dana današnjeg smanjuju i smanjuju. Tako da to je ono što mi možemo kazati i odgovorno tvrditi da je Adem alejhi salatu vesselam bio mnogo višliji nego što smo to mi danas i da se ljudi od Adema alejhi salatu vesselam do danas neprestano smanjuju. Hadis o tome da je Allah stvorio Adema alejhi salatu vesselam i da je njegova dužina bila visina, odnosno 60 podlaktica, bilježi i Buharija i Muslim.